U Tuzlanskom kantonu putevi su u nadležnosti tri nivova vlasti. Za regionalne odgovorna je direkcija cesta Tuzlanskog kantona, za koju u resornom ministarstvu kažu da intenzivno radi na njihovom unapređenju. Od 320 km oko 20 je u makadamskom stanju. Asfaltiranje ovih dionica bit će prioritet u narednom periodu, kaže ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona Edin Buševac. Smatra da je jedan od problema regionalnih cesta što su prekrivene samo jednim slojem asfalta. Takozvani habajući sloj ne postoji. I to je otprilike 30% takvih cesta kod nas. Znači, brže se, da kažemo, po navodnicima kvare te ceste. Problem je što su neke ceste posljednji put presvučene asfaltom u 90. godina prošlog vijeka, namjerno kažem prošlog vijeka. A rok trajanja, odnosno eksploatacija tih cesta je otprilike 20 do 25 godina, znači prošlo 29 godina tim nekim cestama. Mada vidite da mi to redovno radimo. Nastanak saobraćajnih nezgoda utječe više faktora. Znači možemo reći prije svega utječe ljudski faktor, zatim putna infrastruktura kao i gustina saobraćaja. Pa evo, kad govorimo o gustini saobraćaja, orijentaciono možemo reći da je u prvih 6 mjeseci ove godine na našem kantonu registrovano blizu 60.000 putničkih vozila, što je u poređenju sa posmatranim periodom prošle godine više za 5.000 vozila. Kada govorimo o infrastrukturi, policijski službenici svakodnevno kroz obavljanje redovnih poslova i zadataka bilježe sve nedostatke, odnosno oštećenja na putnoj infrastrukturi, te se takvi podaci dostavljaju nadležnim institucijama kako bi se uočeni nedostaci što prije otklonili. Činjenica je da je broj motornih vozila u Bosni i Hercegovini odavno prevazišao postojeću putnu infrastrukturu. Ipak, loši putevi ne bi trebali biti uzrok saobraćajnih nezgoda, navode u upravi policije Tuzlanskog kantona. Prema zakonu o bezbjednosti saobraćaja na putevima Bosne i Hercegovine, svi vozači su dužni, znači, da kretanje vozila, usklade prema uslovima na putu. Tako da opet na kraju to ispadne ljudski faktor koliko nisu adekvatno uskladili kretanje vozila. Brzinu kretanja vozila. Pored neprilagođene brzine, tu su i vožnja pod dejstvom alkohola, preticanje, nepropuštanje pješaka i slično. Iz oba ministarstva upućuju apel vozačima i pozivaju na saradnju. Imamo dobru saradnju i sa direkcijom, znači regionalnih cesta, i sa MUP-om, ali oko koje oni prepoznaju neka mjesta da su kritična, gdje vidi da došlo do nekoga oštećenja kolovoza, slobodno se mogu uvijek obratiti ovdje i mi ćemo reagovati na vrijeme. Reagovati prije svega trebaju vozači, pogotovo nesavjesni koji gotovo svakodnevno uzrokuju brojne prometne nesreće.